Delegacija Evropske unije u BiH od zvaničnika u Bosni i Hercegovini zatražila je izmjene zakona o slobodi pristupa informacijama na nivou institucija Bosne i Hercegovine, a koji još nije usvojen i trenutno je u parlamentarnoj proceduri. Predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine u drugom čitanju o ovom zakonu odlučivaće 24. jula, a Dom naroda u prvom čitanju dan kasnije. Tim povodom Johan Sattler, šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, uputio je pismo kolegijumu predstavničkog doma i Domu naroda, tražeći da se zakon o slobodi pristupa informacijama na nivou institucija BiH uskladi sa međunarodnim standardima.